Poštovani gledaoci, želim vam dobroveče. 25. dan i mjeseca januara, a vi pratite vijesti koje su ga obilježile. U maloj sali Centra za kulturu organizacija Slijepih za Bijelo polje i Mojkovac nastavila je sa realizacijom planiranih aktivnosti u okviru projekta Život sa bijelim štapom. Projekat Život sa bijelim štapom koji realizuje organizacija Slijepih za Bijelo polje i Mojkovac nastavljen je danas. Finansijski je podržan od strane Komisije za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama opštine Bijelo polje za 2017. godinu. Realizaciji aktivnosti pored članova organizacije, članova ciljne grupe i 20 učenika gimnazije Miloje Dobrašinović, prisustvovao je i predstavnik Komisije za raspodjelu sredstava nevladinim organizacijama pri opštini Bijelo polje, gospodin Miloš Kljajević. Projekat Život sa bijelim štapom je podržan od strane opštinske organizacije u visini od 2364 eura. Znate da postoji odluka o kriterijima i načinu finansiranja nevladinih organizacija u Bijelom polju, pa je član 25 pomenute odluke i predviđeno da članovi komisije prate realizaciju samog projekta koji je odobren od strane komisije. Ja sam danas u svojstvu člana komisije i tu se nalazi da ispratim projekat. Glavne aktivnosti planirane ovim projektom realizovane su u obliku organizovanja simulacija praktičnih tehnika za više vidova samostalnosti i u organizovanju psiholoških radionica u cilju jačanja samopoštovanja i samouvažavanja. Kazao je sekretar u organizaciji Slijepih za Bijelo polje i Mojkovac, Mirsad Dlakić. Sa već prethodno utvrđenom ciljnom grupom korišćene su metode grupnog i individualnog rada. Temelj rada u grupi predstavljalo je ostvarivanje iskrenog odnosa na relaciji korisnici članovi ciljne grupe, specijalizovana stručna lica koji se posebno ogledao u aktivnom učešću i onih članova koji su u početku vrlo stidljivo pristupili ovakvom načinu rada. Jednodušna je ocjena da su članovi ciljne grupe prihvatili ovakav grupni i individualni rad, što će svakako doprinijeti da se i ostvari postavljeni konkretni cilj projekta, a to je jačanje samopoštovanja i samouvažavanja za samostalan život osoba sa smetnjama vida. Usled zatvorenosti osoba sa smetnjama vida u svojim kućama, koja je uzrokovana prije svega nesamostalnošću pri kretanju, ta zatvorenost ih je dovela u stanje pasivnosti i velike zavisnosti od članova svojih porodica. Takva situacija je dovela do toga da značajan broj ovih osoba ima veoma izražene komplekse, da sebe doživljavaju kao manje vrijednima u odnosu na druge ljude, da su nedovoljno socijalizovane i da imaju problem u komunikaciji sa osobama koje nemaju oštećenje vida, istakao je Dlakić. Tokom trajanja dosadašnjih ovakvih radionica osobe sa smetnjama vida bile su već u prilici da podijele međusobna iskustva, strahove, postavljaju pitanja, dobiju adekvatne odgovore od onih osoba koje su razvile visok stepen samostalnosti. Kroz naredne četiri tematske radionice obuhvatit ćemo najvažnije segmente samostalnosti, među kojima su kretanje, samostalan život u domaćinstvu, funkcionisanje u zajednici, funkcionisanje u kolektivu, briga o sebi. Do sada je uplaćena prva od četiri rate, kako je to i ugovorom precizirano, u iznosu od 591 euro.